Žitelji mesne zajednice Bajša u subotu će obeležiti dan njihovog naselja. Predstavljen je novi konkurs za dodelu sredstava za kupovinu seoskih kuća namenjen bračnim i vanbračnim parovima iz Vojvodine. Javno preduzeće Komgrad od lokalne samouprave dobilo je grejder multifunkcionalni priključak. Sutra u severnim krajevima malo do umereno oblačno vreme, najavljuju prognostičari. Poštovani gledalci, pratite dnevnik za utorak 14. jul. Vozni park javnog preduzeća Komgrad postao je bogatiji za još jedan priključak koji je nabavljen sredstvima lokalne samouprave. O čemu se radi, čućete u prilogu koleginice Marine Klobušicki. Predsednik opštine Gabor Kišlinder u pratnji predstavnika odeljenja za finansije pri lokalnoj samoupravi danas su u javnom preduzeću Komgrad pogledali novi uređaj za koji je lokalna samouprava i sredstava poljoprivrednog programa izdvojila oko 2 miliona dinara. Programom za poljoprivredu otkupa u stvari u zakup poljoprivrednog zemljišta na osnovu programa realizacije tih sredstava koje se mogu trošiti isključivo za poljoprivredu je na javnom pozivu ovo nabavljeno onako kako to zakon nalaže. Mi smo smatrali da radi sprečavanja određenih nezgoda, lomova na mašinama poljoprivrednika, vredno je da se uzme na teritoriju opštine Bačka Topola, znači sve poljoprivredni putevi, znači atarski putevi mogu da se obrade na nivo da do nezgode, do lomova ne bude i mislim da je to opravdava nabavku jedne ovakve mašine. Ovaj multifunkcionalni priključak za traktor namenjen je za čišćenje snega na putevima kao i oblikovanje terena, odnosno uređenje atarskih puteva. Inače, ovaj grejder je izašao iz proizvodne linije preduzeća MUM iz Mađarske, koja se bavi proizvodnjom poljoprivredne mehanizacije. U više pogleda je multifunkcionalna. Prvenstveno je multifunkcionalna zato jer nije samohodna. Znači, možemo kačiti iza traktora i treba ga kačiti iza traktora. To znači da ako nekom treba samo ga okači, uradi put, može da stavi pored, ako se pokvari put, ponovo ga okači, to je jedna. Druga stvar, da se koristi i za čišćenje snega. Znači, može i u zimskim uslovima isto tako, naročito za lokalne samouprave je jako pogodna, jer ne treba da čekaju na samohodne gredere, nego a kad im da treba, tog dana ga okače, ide i rade s njim. Firma se nalazi u Mađarskoj, u Mezeturu, imaju dobro iskustvo, već više godina ga proizvode, njihov inženjerski tim je sastavio mašinu i sve one početničke boljke koje su se pojavile na ovoj mašini su već, tako reći, evitirane. Ja se nadam da će dugo godina ovu mašinu koristiti sa puno zadovoljstva. Vozni park ovog komunalnog preduzeća tako je postao bogatiji za još jedan uređaj, a kako je za naš program rekao direktor javnog preduzeća Komgrad Zoltan Sombati, brojnost mehanizacije sa kojom raspolaže ovo preduzeće uglavnom zadovoljava potrebe grada, ali je u planu i obnova već dotrajale mehanizacije. Ovaj novi uređaj znači novi posao, jer do sad uglavnom je bila saradnja između lokalne samouprave i Komgrada da su nas zadužili sa nekim poslovima i mi smo to sa našim ljudstvom i sa našom organizacijom odradili. To je prvi put da smo dobili jednu priključnu mašinu da odradimo posao, znači ravnjanje atarskih puteva i mi ćemo obezbediti traktor i ljudstvo i sa ovom radnom mašinom ćemo da sređujemo atarske puteve, što će biti jako dobro za naše seljake jer će moći da koriste bezbednije i lakše te puteve i ja mislim da je to jedan vid dugoročne i dobre saradnje sa lokalnom samoupravom Komgradu. Da li vozni park ovog komunalnog preduzeća zadovoljava sve potrebe teritorije grada? Pa faktički za sad što pokrivamo samo deo opštine, znači pošto nismo zaduženi za celu opštinu, ja mislim da naš vozni park je relativno dobar. Mi smo uspjeli da nabavimo nove mašine i sopstvenih sredstava, a sad još nameravamo još neke da promenim, pošto polako stari taj vozni park, kao što i vidite da sve ono što se koristi to i propada, tako da ja mislim da sadašnje potrebe zadovoljavamo. Osim predstavnika lokalne samouprave i firme MUM, ovom događaju je prisustvovao i narodni poslanik Arpad Fremond.
Žitelji mesne zajednice Bajša u subotu će obeležiti dan njihovog naselja. Program će početi takmičarskim delom od 9 časova kada će kod Ciglane početi takmičenje u gađanju glinenih golubova, a od 14 sati slijedi kuvanje paprikaša u dvorištu mesne zajednice. Svečani skup Bajšana i njihovih gostiju planiran je za 15 časova u sali Dobrovoljnog vatrogasnog društva. Na svečanoj sednici biće dodeljena i priznanja sela počasnim građanima. Od 16 sati slijedi otvaranje izložbi radova umetničke kolonije i fotografija prispelih na konkurs Životinski svet u Bajši. Nakon svečanog dela programa biće dodeljeni i paketi novorođenim Bajšanima u ovoj godini, kao i uspešnim mladim sportistima i učenicima. A nakon toga priznanje će biti uručene višestrukim dobrovoljnim davaocima krvi. Od 17.30 nastupit će plesne grupe, muzičari i pevači amateri, a nakon njih od 18.30 program obeležavanja Dana sela zaključit će celonoćno druženje uz muziku. Potpredsednik pokrajinske vlade i pokrajinski sekretar za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova Miroslav Vasin predstavio je novi konkurs za dodelu sredstava za kupovinu seoskih kuća namenjen bračnim i vanbračnim parovima iz Vojvodine. Ukupan iznos sredstava koje se dodeljuju iznosi 68 miliona dinara. Prema njegovim rečima, konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za kupovinu seoskih kuća sa okućnicom namenjen je supružnicima i vanbračnim partnerima sa prebivalištem na teritoriji Vojvodine koji nemaju stambeni prostor u vlasništvu, odnosno suvlasništvu. Učesnici konkursa mogu biti supružnici čija bračna zajednica traje najmanje godinu dana i vanbračni partneri sa trajnijom zajednicom života koji ujedno mogu da apliciraju samo sa jednom prijavom. Visina dodeljenih sredstava ne može biti veća od milion dinara. Parovi će moći da predaju svoje prijave do 10. septembra. A prva radionica Kancelarije za prevenciju institucionalnog smeštaja za odrasla lica ometena u mentalnom razvoju biće održana za oko 2 nedelje, a okupit će oko 12 lica sa smetnjama u razvoju i članova njihovih porodica. Detalji o pilot projektu, kojim je dopunjen aktuelni projekat Otvoreni zagrljaj, izneti su na danas održanoj konferenciji za novinare, koju je pratila i naša koleginica Snežana Radovanović-Petrović. Domaćin konferencije Endre Balaša, inače koordinator aktuelnog projekta Otvoreni zagrljaj, istakao je da je pokretanje rada ovakve kancelarije, koja za cilj ima jačanje kapaciteta lica sa smetnjama u razvoju, njihovo osamostaljivanje i upoznavanje sa potencijalima lokalne zajednice, odnosno maksimalno odlaganje potrebe njihovog smeštaja u institucije, za sada jedinstveno u zemlji. Ova kancelar za prevenciju ili centar, ja vjerujem da će imati jako, jako i dobre rezultate i u svakom slučaju vrlo važan posao. I to je jedan od novih usred segmenata koje drugi projekti nužno nemaju, jer je ono što se kaže vrlo jednostavno, u principu uzmemo ovaj instituciju i pogledamo kako da institucionalizati. Ali ja verujem da je odgovornost zajednice malo dublja i šira, i zato je to bilo interesantno kad je projektni tim nekako bilo u sastavu, da neki ljudi baš i od struke, neki ljudi koji onako poznaju zajednicu, neki ljudi od struke za pisanje projekata i s različitih aspekata smo gledali na tu priču. Detalje o načinu na koji će se radionice odvijati iznali su saradnici kancelarije, direktor Centra za socijalni rad Žužana Stanko, psiholog ove ustanove Zorica Mastilović, pedagog Dragana Pavićević i socijalni radnik Armin Farkaš. Plan rada, dinamika i sadržaj aktivnosti sačinjeni su na bazi iskustava sa terena i posebnih upitnika. Uz već kontaktirane porodice, poziv za uključenje u ponuđene mogućnosti osposobljavanja i obuke Žužana Stanko uputila je svim zainteresovanima. Kancelarija je otvorenog tipa, za sada imamo još mesta. Nadajmo se da ćemo i saradnici uspjeti da popune taj optimalan broj što smo predvidjeli, 20 porodica. Za sada ima zainteresovanih porodica iz cele teritorije naše opštine, a i ovim putem apelujem na sve koji misle da im je to interesantno i da im možemo pomoći, nek se slobodno jave, nek se priključe tom radu. Radionice će se organizovati u popodnevnim časovima uz prisustvo diplomiranog socijalnog radnika, diplomiranog psihologa i diplomiranog pedagoga, koji će raditi sa
ljudima koji imaju problema u mentalnom razvoju, a imat ćemo prilike da ugostimo, odnosno da radimo malo i sa članovima porodice, ali oni će se i međusobno moći družiti uz jednu kaficu, da oni razmijene svoja iskustva i da malo se oslobode tog stalnog stresa koji imaju u porodicama. Rad kancelarije će se odvijati u prostorijama Crvenog krsta, u kojima je na današnjoj konferenciji za štapu koordinator Andre Balaša najavio da će realizacija projekta Otvoreni zagrljaj predstavnicima Evropske unije, ministarstva, lokalne zajednice i građana zvanično biti predstavljena 2. septembra. U toku je rok za podnošenje zahteva za refundaciju PDV-a na opremu i hranu za bebe kupljenu do kraja juna. Svi koji su sakupljali račune izdate od 1. januara i do kraja juna mogu ih predati u lokalnim poreskim upravama, a novac će im biti uplaćen na račun do kraja avgusta. Novac koji se dobije povraćajem roditeljima uvek dobro dođe, ali nažalost ne mogu svi roditelji da podnesu zahtev zbog uslova koje je potrebno ispuniti. Naime, svima koji budu kompletnu dokumentaciju predali na vreme, novac bi trebao da bude isplaćen do kraja avgusta. A pravo na povraćaj PDV-a, kao i do sada, imaju roditelji i staratelji koji prošle godine nisu ostvarili prihode veće od 960.000 dinara, kao i da ne poseduju imovinu vredniju od 23,4 miliona dinara. Povodom obeležavanja 5 decenija rada i postojanja gimnazije i ekonomske škole Dositej Obradović, rukovodstvo te obrazovne ustanove za novembar najavljuje i priprema program obeležavanja tog značajnog jubileja. Između ostalog, u najavi je i izrada dvojezične monografije, a kako bi ona obuhvatila što obimniju građu, pozivaju se svi sadašnji bivši učenici i zaposleni da dostave spiskove završnih odeljenja svih generacija učenika koji su maturirali u gimnaziji od 1969. godine pa do danas. Također, poželjne su i fotografije iz đačkog doba ili skenirani tabloji. Fotografije i informacije o proslavi jubileja objedinjuju se na Facebook stranici 50 godina postojanja gimnazije i ekonomske škole Dositej Obradović. Dočko-topolski dom kulture večeras organizuje prvi dan manifestacije Šarana Vojvodina. Cilj ovogodišnjih programa je upoznavanje narodnih instrumenata i muzičkog stvaralaštva naroda i narodnosti koji žive na teritoriji Vojvodine. Ovim povodom naša sagovornica je Tatjana Dudaš, zamenica direktora Doma kulture, a večerašnji program odvijaće se u dvorištu Zavičajne kuće. Ovog puta, kao i prošle godine, ovi programi imaju svoj podnaslov, a to je narodna muzika koja nas povezuje. I ovog puta ćemo upoznavati instrumente i muziku naroda i narodnosti. Sad 14. je nam dolazi tamburaški orkestar Ravnice iz Subotice i dolazi nam Vlado Kolarik i orkestar skoro kao cigani. Upoznaćemo bunjevačku muziku i upoznaćemo slovačku muziku, narodnu muziku. Naravno, programi su besplatni i ovde očekujemo da će biti lepo vreme i da ćemo se svi zajedno lepo družiti. I ne smemo da zaboravimo da je pokrovitelj svih ovih Šarene Vojvodina, znači projekta Šarena Vojvodina, Pokrajinski sekretarijat za kulturu i javno informisanje, i mi im se ovog puta zahvaljujemo. Udruženje građana Civil juče je u Bačkoj Topoli otvorilo svoju kancelariju. Ovim povodom organizovan koktel na adresi Nikola Tesla broj 4 okupio je brojne zvanice, a na terenu je bila i naša koleginica Snežana Radovanović-Petrović. Rad tada neformalne grupe građana Civil počeo je avgusta 2013. godine, kada se uključuju i u izbore za članove Saveta mesne zajednice Bačka Topola. Sada istoimena grupa građana broji oko 60 članova, ali masovnost nije osnovni cilj aktivnosti koje u predstojećem periodu treba da bude u znaku konstruktivnog i smirenog dijaloga, istakao je predsjednik grupe građana Civil Dušan Uzelac na svečanosti otvaranja kancelarije održanoj 13. jula u Bačkoj Topoli. Nije tajna da je na teritoriji opštine Bačka Topola bilo poprilično turbulencija u proteklom periodu, u čemu smo dosta i bili prisutni. Naš cilj je da u nekom predstojećem periodu ovo bude malo drugačije, da bude onako bliskije i da bude
konstruktivnija saradnja. Smatramo da jedino tako možemo da očekujemo da ćemo postići neki rezultat koji je pozitivniji za sve nas koji živimo ovdje. Radno vreme kancelarije koja se nalazi u ulici Nikole Tesle broj 4 u Bačkoj Topoli tokom leta biće radnim danima od 9 do 12 časova i od 18 do 20 sati, a subotom od 9 do 12 časova. Predsjedništvo Udruženja penzionera iz Novog Orahova obaveštava svoje članove da posljednje nedelje jula organizuje izlet u banju Junaković bez novčane naknade. Prijavljivanje kao i bliže informacije zainteresovani penzioneri mogu dobiti kod Lasla Dudaš najkasnije do 20. jula. U proteklih nedelju dana u vanbolničkom porodilištu ovdašnjeg doma zdravlja dr. Januš Hadži rođene su 4 bebe, 2 dečaka i 2 djevojčice. Od početka godine na svet je u ovdašnjem porodilištu ukupno došlo 92 mališana. A u toku protekle nedelje na području delovanja policijske uprave u Subotici evidentirano je 14 saobraćajnih nesreća. Jedna osoba je poginula, 3 osobe su teško i njih 6 lakše povređeno. U 7 saobraćajnih nezgoda pričinjena je samo materijalna šteta. Prelazimo i na sport. Vikend za nama na Bačkotopolskom jezeru protekao je u znaku 9. državnog prvenstva na otvorenim vodama, 5. master državnog prvenstva na 3 km i 11. topolskog maratona. U open kategoriji i državnom prvenstvu apsolutni pobednik u muškoj konkurenciji bio je Tamaš Farkaš iz plivačkog kluba Novi Sad sa vremenom novog rekorda staze 59 minuta, 19 sekundi i 19 desetinki. U open kategoriji žena prvo mjesto je zauzela Ana Olas iz Mađarske, aktualna vicešampionka Evrope na 25 km i trenutno drugoplasirana na svjetskom krugu Fina Hossa 10 km sa vremenom 59 minuta, 21 sekunda i 12 desetinki. U trci za 10 km apsolutni pobednici i open i državnog u muškoj konkurenciji Tamaš Farkaš iz plivačkog kluba Novi Sad. U ženskoj konkurenciji open poredak vodi Jelena Ječanski iz plivačkog kluba Vojvodina iz Novog Sada, a u državnom prvenstvu na 9 km za žene poredak prve tri takmičarke bio je sljedeći: Jelena Ječanski iz plivačkog kluba Vojvodina, druga Lili Ladanji iz plivačkog kluba Spartak i treća Tamara Duduković iz plivačkog kluba Polet iz Sombora. I na kraju dnevnika najava prognostičara Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije. Sutra u severnim krajevima malo i umereno oblačno vreme, a u ostalim predelima pretežno sunčano. Zatim nas narednih dana očekuje sunčano i veoma toplo vreme. Očekuje se nešto povoljnija biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih, ali se izvesna opreznost i dalje savjetuje osobama sa kardiovaskularnim tegobama. Od meteoropatskih reakcija mogući su problemi sa snom i glavobolja. Preporučuje se adekvatna zaštita od UV zračenja i smanjenje fizičkih napora. Bio je ovo dnevnik kablovske televizije Express Channel. Više o ovim i drugim temama potražite na našem sajtu www.radioregije.ko.rs ili na društvenoj mreži Facebook. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak dana.